Jedna od najtežih faza radova u okviru VACAM projekta koji će biti izvođeni ispod pruge Doboj-Tuzla trebali bi uslijediti do kraja ovog mjeseca. Pored toga što je obimom posla najsloženiji dio radova, istim će biti direktno ugroženi željeznički saobraćaj jer će dio pružnog prijelaza za potrebe ovih radova privremeno morati biti izmješten. Tim povodom danas je u općini Lukavac upriličen sastanak sa predstavnicima željeznica federacije, izvođačima radova te postignut dogovor oko tehničkih i pripremnih radnji vezanih za buduće poslove. Trenutno se izvode radovi ispod pruge u vlasništvu Šišeđan Soda Lukavac i Gikila. Nalazimo se na lokaciji gdje se željezničke pruge, fabrike Sode Lukavac, Koksare i pruga Tuzla Doboj. Danas smo imali sastanak sa željeznicom Federacije BiH gdje smo tražili maksimalno moguće vrijeme za radove koji se izvode ispod pruge Tuzla Doboj. I tu smo dobili neke radove gdje izvođač, neko vrijeme gdje izvođač mora da se prilagodi tom vremenu, da napravi najbolju moguću tehnologiju kako bi se ti radovi izvršili u tom vremenskom periodu. Željeznice imaju isto tako određene ugovore koje moraju ispoštovati sa površinskog kopom Šikulje, prevoz uglja za termoelektranu, zatim koksara koji treba dobaviti ugalj, isporučiti koks i tako dalje i svi drugi ostale aktivnosti koje željeznica radi, prevoz putnika. Ovdje smo dobili saglasnosti kad je u pitanju fabrika Sode Lukavac i Gikil i mi sad trenutno izvodimo radove. Tu su radovi koji se izvode ispod tih pruga i mi smo tu dobili saglasnosti, treba u toku ove sedmice da se završe ti radovi. Tu su pripreme bile jako duge i pregovori sa fabrikom Sode i određeno vrijeme koje su oni mogli isto tako prema svojim kupcima da dobiju, mi smo uskladili i evo sad smo na najtežem dijelu posla, znači najkomplikovanijem i najtežem dijelu projekta VACAM. Mi sada ulazimo poslije ovih radova ulazimo u gradsku zonu i tu ćemo se maksimalno angažovati u gradskom jezgru gdje ćemo vršiti radove i ja se nadam da nas posluži vrijeme da ćemo i ispoštovati određene rokove. Koliko su kompleksni radovi koji će uslijediti govori i činjenica da će iskopi koji se budu radili biti duboki 6 metara, a da bi se što praktičnije i brže završili poslovi betoniranja odvodnih kanala, pribjeglo se ideji ugradnje gotovih betonskih modela. Tehnologija je prilagođena ovim vremenu i ovim uslovima zato što smo morali smo jednostavno i čak u projektu i napraviti neke izmjene. Znači, mi smo uradili segmentne blokove, izvođač je uradio svoju firmu segmentne blokove koje će dovesti ovdje ti segmentni blokovi s određenom dizalicom spuštaju i kroz njih prolaze određene cijevi za ovaj projekat. Naravno, tehnologija i termin plan, dinamički plan izvođača mora biti doveden, što bi se reklo, u minut. Znači, svi poslovi, sve aktivnosti koje se vrše na ovom dijelu izvođenja radova moraju biti jednostavno tačno propisani i mi ćemo to pratiti u svakom momentu. Ne bi smjeli dozvoliti da se bilo kakve greške napravi. Po zajedničkom dogovoru u narednim danima na osnovu tehničkog i dinamičkog plana odredit će se precizan datum kao i vremenski intervali u kome će se saobraćaj na ovom dijelu pruge obustaviti kako bi se isti što kvalitetnije i brže mogli okončati. Paralelno sa ovim teku i radovi u samom gradu, a koji će sa sobom donijeti i određene izmjene u režimu saobraćaja. Mi smo već u gradu danas počeli sa određenim radovima u Školskoj ulici i nastavljamo kroz ulicu Vase Pelagića. Tu isto tako smo došli do određenog zastoja u režimu saobraćaja i preusmjeravanja saobraćaja na drugu lokaciju. U narednom periodu će biti toga sve više i više. Jednostavno ćemo ući u gradsku zonu sa projektom VASAN gdje ćemo imati puno toga preusmjeravanja i puno, ajde da kažem, određenih poslova i zadataka koji osim nas izvođača moraju se svi prilagoditi to vremenu. Iz općine Lukavac još jednom su građane pozvali na strpljenje zbog budućih obustava koje će od 14. oktobra do 14. novembra privremeno biti na snazi u Školskoj ulici i smjera ulice Patriotske lige prema Kulina bara, zašto će kao alternativni pravci služiti ulice Patriotske lige, Sarajevska Lukavački pjesnika, ali iz pravca Patriotske lige, Septembarska, Školska i Kulina bana. Istim planom saobraćaj će biti obustavljen ulici Vase Pelagića, alternativa ovom pravcu je ulica Patriotskog fronta Bijele zgrade, kao i Patriotske lige Skendera Kulenovića i ulica Žrtava rata.